Danas je svečano otvoreno rekonstruisano odjeljenje dječje hematoonkologije Kliničkog centra Banja Luka, koje je u okviru humanitarne akcije S ljubavlju hrabrim srcima za pomoć djeci oboljeloj od malignih bolesti inicirao i organizovao predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Ovo odjeljenje je jedino ovakve vrste u Republici Srpskoj i jedno od dva u Bosni i Hercegovini. Kad oboli dijete, oboli budućnost i zaista me je potreslo kada sam prvi put dolazio na ovo odjeljenje i vidio djecu koja se liječe od ove opake bolesti. Naravno, nisam oklijevao da kao predsjednik Republike pokrenu jednu humanitarnu akciju i zahvaljujem se ovaj put svim donatorima koji su pomogli da pomognemo porodice koje imaju oboljele u svojim porodicama. Iz sredstava kabineta predsjednika smo uputili novac da se rekonstruiše ovo odjeljenje i danas sam sretan što vidim ovdje sasvim jedan novi ambijent koji je potreban i koji je zaista na visokom nivou. Trenutno u rekonstruisanom odjeljenju dječje hematoonkologije 47 mališana prima terapiju, a najveći broj oboljelih je od leukemije. Šef odjeljenja hematoonkologije u klinici za dječje bolesti Jelica Predojević-Samardžić naglasila je da se tu liječe najteže bolesna djeca, čiji oporavak zahtjeva najzahtjevnije i najdugotrajnije uslove. Veoma značajan dan za svu djecu u Republici Srpskoj koja su oboljela od malignih bolesti i koji se liječe u Kliničkom centru Banja Luka. Sanacijom i renoviranjem odjela pod pokroviteljstvom predsjednika Republike stvoren je veoma savremen, funkcionalan prostor koji odgovara savremenim zahtjevima liječenja i dugotrajnog boravka ovih pacijenata. Ovo je sigurno kategorija najteže bolesne djece. Liječenje ovakve djece je sigurno najteže, najzahtjevnije i najdugotrajnije. Rekonstrukcijom odjeljenja hematoonkologije stvoreni su i preduslovi za obavljanje transplantacije koštane srži na Kliničkom centru Banja Luka. U ovih narednih nekoliko sedmica kompletirat ćemo svu opremu koja je neophodna da bi mogli da radimo HLA DNK analizu, što je preduslov da bi mogli tehnički da izvedemo transplantaciju kostne srži, ali ne samo transplantaciju kostne srži, već uopšte da počnemo sa transplantologijom, kada verišnim transplantacijama koja predstavlja i najviši standard i nešto po čemu bi klinički centar morao da bude prepoznatljiv, a bez transplantologije nema danas savremene medicine i nema savremenog pristupa zdravstvu. Generalni direktor Kliničkog centra Banja Luka Mirko Stanetić zahvalio se predsjedniku Republike Srpske i drugim donatorima koji su učestvovali u ovom projektu, naglašavajući da je klinički centar dobio nove obaveze na koje je spreman adekvatno odgovoriti. Uspostavljanje novih dijagnostičko-terapijskih procedura zajedno sa ostalim segmentima Kliničkog centra u Banja Luci će omogućiti da liječenje najtežih oboljenja i u dječjoj dobi postane što kvalitetnije i bolje. Rekonstrukcijom odjeljenja dječje hematoonkologije u Kliničkom centru Banja Luka, u koje je uloženo 163.000 konvertibilnih maraka, obuhvaćena je površina od 311 metara kvadratnih. Odjeljenje sadrži 4 bolesničke sobe, od kojih 2 sobe imaju prostor za izolaciju, 2 ambulante, sobu za intervencije, ljekarsku sobu i prateće prostore. Sve prostorije opremljene su novom medicinskom opremom i namještajem.